Privredna delegacija iz Čeljabinska po prvi put boravi u našoj zemlji, a cilj ove posete jeste upoznavanje sa potencijalima srpske privrede i proširivanje ekonomske saradnje. U pitanju je veoma razvijena oblast sa značajnom mašinskom, metalnom, građevinskom i vojnom industrijom, a ova poseta predstavlja značajan korak ka ostvarivanju buduće saradnje i potencijalnih investicija. Ljudi prvo treba da se upoznaju i prepoznaju da bi moglo da se razgovara o nekim konkretnim poslovnim koracima, pa i o investicijama. Investicije same po sebi reči ovako zvučna i interesantna, ali da bi došlo uopšte do neke investicije, mora da neki prethodni postupak, prethodni period se desi, znači da se ljudi vide, upoznaju, da vide profil preduzeća, da li je tu nešto kompatibilno. Ali kažem, kad upoznaju zemlju, onda se i otvaraju druge mogućnosti i druge ideje. U Privrednoj komori Vojvodine smatraju da naša zemlja ima šta da ponudi na ruskom tržištu, a poseta delegacije Čeljabinska je prilika da se u budućnosti ostvari saradnja i sa ovom udaljenom oblašću. Očekujemo da iz ovog njihovog interesa i iz našeg zajedničkog interesa sa njima proistekne dublja saradnja, proisteknu i naši odlasci tamo i gde bi mi ponudili ono što mi imamo kao komparativnu prednost i kao proizvodnju, a to je pre svega proizvodnja hrane. Ako znamo, a znamo da je Vojvodina u prošloj godini udvostručila svoj izvoz hrane za Rusiju, to pokazuje da mi imamo tamo prostora. Inače, privredna delegacija Čeljabinska će u našoj zemlji boraviti do 30. aprila, a za to vreme će o potencijalnoj saradnji razgovarati sa više od 20 privrednika iz gradova širom Srbije.